Šest zlata i srebro učinak je reprezentacije Crne Gore na jednom od najjačih ovogodišnjih takmičenja GPC Evropskom prvenstvu u powerliftingu u malom i lijepom gradu Trutnovu u Češkoj. Naš šestočlani šampionski sastav koji su činili Marko Varagić, Dražen Filipović, Đorđe Miljenović, Nikola Lazović, Jasmin Kočan i Ana Božović zauzeo je šesto mjesto u ekipnom plasmanu u veoma jakoj konkurenciji 23 zemlje. Prvu zlatnu medalju za crnogorsku selekciju osvojio je Dražen Filipović u powerliftingu u seniorskoj open kategoriji do 140 kg s totalom 835, mrtvo dizanje 330, čučanj 290 i bench press 215 kg, potvrdivši odličnu formu i objedinivši evropsku i svjetsku titulu, osvojenu prošle godine, čime je najavio odlične rezultate i u predstojećem periodu. U Češku je bilo jako dobro, utisci se još nisu spustili, još uvijek ima te neke euforije koja vlada još uvijek zbog osvojenog zlata i prvog mjesta. Idem svaki put da pobjedim, da osvojim prvo mjesto i tu zlatnu medalju. Tog momka koji me čak i trenira, nije mi dozvoljeno da budem bez optimista, tako da ostvareni su rezultati i očekivanje su ostvarene. U formi sam dobroj, krenuo sam da se spremam od 15. januara, sad sam da rečem uzeo zalet za dalje takmičenje koja mi prestoje, nadam se svjetskom prvenstvu u Slovačkoj i da probam da se kvalifikujem naravno klasik koje je takmičenje u Poljskoj da bi pošao da u Ameriku na to takmičenje koje je jako prestižno i veliko. Definitivno to bi bio vrhunac neke moje karijere, znači, ali isto bez obzira i kad bi to bilo, ne bih stajao, nego bi i dalje se takmičio. Đorđe Miljanović već tokom svoje prve takmičarske seniorske sezone pokazuje izuzetan kvalitet. Sa sjajnim rezultatima još iz juniorskih dana Miljanović je nastavio i u Češkoj, gdje je s 335 kg u mrtvom dizanju ostvario drugi najbolji rezultat prvenstva u apsolutnoj konkurenciji i postavio državni rekord. Zadovoljan sa rezultatom. Nisam očekivao da ću ostvariti tako dobar rezultat, ali vrijedno se radilo, tako da ok. Rivali su bili sjajni, takmičenje je bilo preko 600 takmičara iz 23 zemlje. Konkretno u mojoj kategoriji bilo 6 ili 7 takmičara i jaka je konkurencija bila u samoj kategoriji do 100 kg, a samim tim i konkurencija bila još jača da bi se pehar osvojio, tačnije drugo mjesto u apsolutnom i relativnom poretku. Total, nadam se sljedeće godine da ćemo da probamo da napravimo 800, pošto sam već dva totala radio ove godine, mislim da je dosta. A što se tiče mrtvog dizanja, i tu se nadam da samo idemo po 5 kila gore, pa vidjet ćemo. 350 bi bilo dobro u godinu dana ako se uspije. I Marko Varagić uzeo je zlato u mrtvom dizanju u seniorskoj kategoriji plus 140 kg open, podigavši 327,5 kg. Dovoljno za najsjajnije odličije, ali ne i za samog Varagića, koji nije na svom maksimalnom nivou u ovom trenutku. Međutim, ovo i buduća takmičenja samo su dio priprema za vrhunac njegove karijere. Napad na 1000 plus kg u totalu, najvjerovatnije već naredne godine. Ja sam postavio neki rezultat koji, da kažem, u tom momentu bio dovoljan da uzmem to zlato. Da rečem da sam napravio neku razliku od 15-20 kila od drugog koji je bio sa mnom u kategoriji. Opet naglašavam, dovoljan za zlato, ali što se mene tiče, blagi pad forme u odnosu na prethodno takmičenje prošle godine. Nisam u nekoj baš formi, ali nadam se boljem u buduće. Od 23 zemlje izdvojio bih konkurenciju, baš konkretno Poljaka, Mađara, Čeha i naravno bilo je Norvežana. Znači da kažem, od 23 zemlje, te zemlje su bile najjače. Znači, lično ja sam imao par momaka Čeha, par Mađara, par ovih, kako se zvaše, Slovaka u kategoriji s kojima je baš bilo teško da se izborim. Ali eto, što se tiče moga slučaja, moj pad forme rezultirao je i baš dobrom rezultatu, čemu sam se u stvari nadao, možda nečem, možda i slabije. Ne bih da iziskujem neku povredu toku ove godine, tako da do kraja ove godine sigurno neću raditi powerlifting kao triatlon. Do kraja godine na takmičenjima radit ću samo deadlift, vučenje, to je mrtvo dizanje. To je nešto ću raditi sigurno do kraja godine, a što se tiče čučnje i bench pressa sve ću ostaviti za iduću godinu kad budem radio total i kad budem maksimalno spreman da odradim sve, što se kaže, maksimalno dobro. U konkurenciji veterana nastupili su Jasmin Kočan, Ana Božović i Nikola Lazović. U kategoriji do 90 kg Kočan je uzeo zlato u mrtvom dizanju, 230 i srebro u bench pressu, 140 kg. Pokazao napredak iz takmičenja u takmičenje i najavio još bolje rezultate. Ja sam se takmičio u kategoriji do 90 kg Master 3 od 50 do 55 godina, znači do 90 kg.
takmičio se u disciplini bench press i deadlift. U bench pressu sam bio drugi, u deadliftu sam bio prvi sa 230 podignutih kilograma. Plan je bio za nekih 10-15 kila više, ali dovoljno mi je bilo ovih 230 za zlatu u Češkoj. Imamo sad krajem godine svjetsko prvenstvo u svjetski kup u Poljskoj i svjetsko prvenstvo u Slovačkoj. Sad će biti odmor nekih 2 mjeseca i onda budemo pripreme za to takmičenje. Kod dama boje Crne Gore branila je Ana Božović, koja se predstavila u lijepom svjetlu i nastavila s dobrim izdanjima na međunarodnoj sceni. Naša apsolutna i aktuelna državna rekorderka takmičila se u mrtvom dizanju i savladala 167,5 kg. Mogla sam još, imala sam ono prostora sigurno još par kilograma, ali eto, išla sam na sigurno da ih nako dostojanstveno dignem. Prezadovoljna sam, bilo je dosta jakih žena, tako da ja nisam ni očekivala iskreno, ali odlično je spalo. Bilo je teško stvarno jer sam ja imala prije ovoga još 3 ili 4 takmičenja na, znači, državnom nivou, mada bila sam ono dosta spremna. Ovo je samo bio, znači, dodatak. Zahvaljujem se teretani Etno Gym u Budvi, tu se, znači, spremam, inače radim, znači, treninge privatne. Oni su mi dosta ovako pomogli. Ja sam nekog iskreno ko vodi računa i o ishrani i ono gleda da je to pristojno izgleda i da uz to naravno ima ovaj snagu koju ima. Ja opet kažem, nije lako dići 167 kg, znači 80% muškaraca, ja mislim da to ne može. Pri tom što sam majka troje djece odrasle i onda ja kažem, a pored toga i radimo, znači, poslova još. Nikola Lazović, potpredsjednik Powerlifting Saveza Crne Gore, uspjehu crnogorske reprezentacije doprinio je zlatom s 280 kg u mrtvom dizanju. Ujedno Lazović ističe odličan timski skor, sve kvalitetniji rad naše krovne Powerlifting asocijacije, koja je pokrila troškove prevoza, kotizacije i smještaje u Češkoj, kao i saradnju s brojnim savezima širom svijeta. Pomenuo bih da je ove godine i Ministarstvo sporta imalo sluha za nas, vjerovatno prateći prethodne 3-4 godine od kad je nastupila preregistracija Saveza naš rad. Mi smo također prošle godine nastupali na svjetskom prvenstvu gdje smo donijeli medalje i vjerovatno je to uticalo ove godine na pozitivan rezultat kod njih. Također bih napomenuo da smo mi sa svim tim uspjeli da i obezbijedimo neophodnu opremu koju smo dobavili. Također smo već održali i 2 državna otvorena prvenstva gdje je nastupilo više od 10 zemalja. Do kraja godine, znači, dakle, opet imamo i jednog stipendistu kome smo stipendiju obezbijedili, Đorđe Miljenović iz takvog ovog puta. Također i imamo državni kup, otvoreni kup u Cetinju, u prestonici, koji će se održati u novembru, i također još bih naglasio da imamo svjetski kup, svjetsko prvenstvo.